Mreža za afirmaciju nevladinog sektora ranije je pozvala poslanike parlamenta da ne usvajaju zakon o oduzimanju imovine stečene kriminalom. Iste nevladine organizacije tvrde da je novi pokušaj premijera Dritana Abazovića i ministra pravde Marka Kovača da, kako kažu, na mala vrata proguraju takozvani antimafija zakon, nastavak njihovih ličnih i kampanja političkih partija koje se bore za cenzus. Iz Mansa pozivaju poslanike da ne učestvuju u još jednom gaženju javnog interesa i nesporne potrebe građana da nakon 30 godina nepravde dobiju zakon koji neće raditi u korist kriminalaca i korumpiranih državnih funkcionera.